U narednim minutama slikom idemo do Beograda. Gost dnevnika je politički analitičar Dejan Vuk Stanković. Gospodine Stanković, čuli smo u prilogu dan prije izbora u Srbiji sumnje u pobjedu naprednjaka Aleksandra Vučića gotovo da i ne postoje. Dijelite li vi ovako mišljenje? Gotovo je izvesno da će Srpska napredna stranka predvođena Aleksandrom Vučićem ubedljivo pobediti na ovim izborima. Ključno pitanje je samo da li će osvojiti dovoljno glasova da broj poslanika bude takav da oni samostalno mogu formirati vladu ili će biti neophodno da pronađu nekog koalicijonog partnera. I u tom pogledu naprednjaci će imati zaista veliki izbor budući da su spremni da sklope koaliciju i sa nekim strankama koje pripadaju taboru nekadašnjih petooktobarskih pobednika, ali i sa Socijalističkom partijom Srbije s kojom su do sada sarađivali, a govori se nešto i o mogućnosti saradnje sa strankama nacionalnih manjina. Tako da niko ne sumnja i ubedljivu pobedu naprednjaka i u činjenicu da će oni napraviti vladu kojom će kao stranka u političkom i u kadrovskom smislu dominirati. Ko bi mogao biti, da tako kažem, prva pratilja SNS-a, odnosno njihov partner eventualno u vlasti? Kako je vaša procjena? Kažu da su u stvari ovi izbori, najveća borba se vodi za drugo mjesto. Tačno je da se vodi značajna borba za drugo mjesto, a ko bi bio partner zavisi od toga kako će biti definisana politika buduće vlade. Tačnije šta će biti postavljeno kao prioriteti. Mi smo u kampanji čuli različite koncepcije reformi. Jednu koncepciju koju zagovara dojučerašnji koalicijni partner Srpske napredne stranke, to je Socijalistička partija Srbije, koja je više socijalno senzitivna, i jedna koncepcija koju zagovara Srpska napredna stranke, koja je više okrenuta ka nekoj neoliberalnoj političkoj i ekonomskoj praksi, pri čemu naprednjake u tome prati Liberalno-demokratska partija Čedomira Jovanovića, a neke naznake da bi takvu političku agendu mogli prihvatiti daju i članovi novoformirane Tadićeve nove demokratske stranke. Uz to mislim da bi u igru oko koalicijone vlade mogli da uđu i stranke nacionalnih manjina, dakle ponajmanje još jednom stranka vojvođanskih Mađara i eventualno neka bošnjačka partija. Tako da naprednjaci će tražiti koalicijonog partnera pre svega u onim strankama koje su spremne da prihvate njihovu političku agendu. Uz to mislim da će im biti potrebno što je šira moguća koalicija, jer pitanje koje će se sigurno postaviti u daljem toku evropskih integracija jeste pitanje promjene Ustava Srbije, što podrazumeva jednu vrlo složenu proceduru, dvotrećinsku većinu u parlamentu i 50% plus 1 od ukupnog broja birača u Srbiji. Tako da naprednjaci jesu dominantna politička stranka, ali nije im nevažno kakav će odnos snaga biti u parlamentu, nije im nevažan ni stepen izlaznosti na izborima, pre svega zbog budućih političkih i ekonomskih prioriteta koje će imati vlada koju će ono predvoditi. I sami ste rekli, dakle, naprednjaci, ukoliko osvoje više od 51% glasova, imaće široku lepezu i mogućnost izbora partnera u vlasti. Međutim, proteklih je dana lansirana teza da Vučiću račune može eventualno promrsiti ukoliko ne osvoji 51% sklapanje široke koalicije svih ostalih stranaka. Je li moguće jedan takav scenarij u kojem bi Vučić i pored pobjede mogao u oporbu? To se već događalo u Srbiji. Ovog puta takav scenarij je samo u domenu teorije. Mislim da su stranke tokom kampanje jasno pokazale ko sa kim može sarađivati. Glavna meta političkih polemika u ovoj kampanji nije bila SNS predvođena Vučićem, već je kod opozicionih stranaka to bila stranka Ivice Dačića, odnosno SPS. Tako da je gotovo nezamislivo da stranke koje su kritiku SPS-a imale kao jednu od glavnih tema uđu u neke koalicijone dogovore i pregovore sa njima. Uzgred budi rečeno, Demokratska stranka predvođena Draganom Đilasom ni na koji način neće učestvovati u razgovorima sa strankom Borisa Tadića, niti sa strankom Čedomira Jovanovića, a i Demokratska stranka Srbije zbog svojih kritičkih stavova prema evropskim integracijama i prema kosovskoj politici koju zastupaju evroreformske stranke, stranke nekadašnjih DOS-a plus SPS sigurno neće sarađivati sa njima. Tako da
ta koalicija, anti-Vučićevska koalicija koja se je najavljivala, više služi kao neka vrsta retoričkog sredstva za motivaciju SNS-ovih birača nego što predstavlja izglednu političku mogućnost na političkoj sceni u Srbiji u ovom trenutku. Da se malo dotaknemo konkretno i Bosne i Hercegovine. Dakle, kako konkretno vi ocjenjujete Vučićev odnos prema Bosni i Hercegovini, preciznije prema Republici Srpskoj i njenom lideru Miloradu Dodiku i hoće li se taj odnos u budućnosti, odnosno nakon izbora, eventualno promijeniti? Mislim da će taj odnos sa Miloradom Dodikom biti realističan i pragmatičan. Dakle, tu neće biti nikakvog viška sentimentalnosti, niti potrebe za uzajemnom političkom podrškom koja izlazi van okvira onoga što je institucionalna saradnja. Što se tiče odnosa prema Bosni i Hercegovini, Srbija prihvata teritorijalni integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine, a istovremeno prihvata i Dejtonski sporazum, tako da će Srbija dati podršku svakoj vrsti reforme Bosne i Hercegovine koji će podrazumevati saglasnost sva tri naroda, a branit će, ja mislim, u nekim razumnim granicama i politički subjektivitet srpskog naroda unutar same Bosne i Hercegovine. Nikakav avanturizam politički od strane rukovodstva Republike Srpske sumnjom da će biti podržavan, posebno u svetlu činjenice što Srbija sa Vučićem na čelu će nastaviti put evropskih integracija, ali nastavak puta ka Briselu ne znači uskraćivanje podrške Srbima s one strane Drine. Naprotiv, mislim da će podrška ostati u duhu i slovu Dejtonskog sporazuma, što podrazumeva i uvažavanje teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine. Gospodine Stanković, hvala lijepo što ste govorili za Dnevnik TV1 i lijep pozdrav iz Sarajeva. Hvala vama također.